Velika tuga za kinematografiju. Prijatelji i porodica se opraštaju od njega. U 81. godini u teškoj saobraćajnoj nesreći u Sjedinjenim Državama poginuo je glumac John Steiner. Njegovu smrt potvrdila je njegova dugogodišnja poslovna partnerka Joan Jarvic. Medije izveštavaju da je druga osoba koja je učestvovala u saobraćajnoj nesreći zadobila teške povrede. Policija još uvek vodi istragu. Glumac je bio najpoznatiji po ulogama negativca, a njegova istaknuta uloga bila je u filmu Caligula iz 1979. godine.